Poštovani gledaoci, dobroveče. Pred vama je novo izdanje Pljevaljske scene koje će vam u narednih nešto manje od pola sata donijeti aktuelnosti iz grada na Breznici. Ove sedmice javnost je saznala da se predsjednik opštine Pljevlja, gospodin Igor Golubović, nalazi u sukobu interesa zbog toga što vrši dvije javne funkcije. Time je i formalno dokazano da naš gradonačelnik samo formalno obavlja dužnost u službi naroda od koga je navodno izabran, a da suštinski ispunjava lične i stranačke interese. Iako Rudnik uglja negiraju da je predsjednik Pljevaljske opštine Igor Golubović uposlen u ovoj kompaniji, on još uvijek potpisuje dokumenta kao direktor sektora. U Rudniku priznaju da Golubovića još uvijek čuvaju direktorsko mjesto, dok iz Demokratske Crne Gore Golubovićevo prisustvo u ovoj kompaniji ocjenjuju kao neviđeni skandal. Iz ove partije zbog svega traže ostavku Golubovića, jer kako kažu, radi se o nezakonitom postupku. Ako dosadašnje nezakonitosti predsjednika opštine Igora Golubovića nisu bile dovoljne da on podnese ostavku, siguran sam da će novi dokazi o njegovom paralelnom angažovanju u Rudnik uglja Pljevlja na poziciji direktora sektora, istovremeno dok obavlja poziciju predsjednika opštine Pljevlja, biti ključan i dovoljan razlog da konačno pred građanima Pljevalja podnese ostavku na tu funkciju. Dakle, napominjemo, on je u kontinuitetu kršio zakon. Nije predložio 2 godine strateški plan razvoja opštine Pljevlja. Vidimo kakav je rezultat bio 30. augusta, nakon čega je izgubio legitimitet. I u statutu njegove partije piše da u slučaju lošeg izbornog rezultata se podnosi ostavka. Dakle, mi imamo sada jedan novi moment. A taj moment je da smo došli do dokaza da gospodin Golubović u kontinuitetu, dakle, i u 2019. godini i u 2020. godini, dok obavlja funkciju predsjednika opštine Pljevlja, obavlja uporedu i dužnost direktora sektora u Rudniku uglja Pljevlja. I o tome svjedoče potpisi na brojnim aktima koji smo dostavili javnosti prethodnih dana koji je objavio Dnevni list Dan. Dakle, tu se nedvosmisleno može zaključiti da je on aktivan i da je u radnom odnosu. Dakle, bili smo svjedoci prošle godine gdje je Agenciji za sprečavanje korupcije prilikom izvještaja u imovinskom kartonu prijavio i naknadu od Rudnika uglja Pljevlja mjesečno po 600 eura. Ove godine u 2020. nemamo te naknade. Ali kada posmatramo pravno, dakle, bez obzira na koji način je angažovan, poznato je da je on po zakonu o radu podnio zahtjev za mirovanje radnog odnosa, na što mu je poslovodstvo Rudnik uglja uvažilo i dalo mu je taj zahtjev. Mirovanje radnog odnosa podrazumijeva da miruju prava, obaveze i odgovornosti iz radnog odnosa. Dakle, međutim, šta se ovdje dešava? On, uprkos tom rješenju, paralelno sa pozicijom predsjednika opštine, djeluje i radno je angažovan i potpisuje dokumente. To je jedna nezakonitost. Druga nezakonitost je nespojivost funkcija. Dakle, on krši Zakon o sprečavanju korupcije. I treće, nespojivost je u smislu što su opština i Rudnik uglja Pljevlja u dužničko-povjerilačkom odnosu. I on paralelno radi kod povjerioca i kod dužnika. Dakle, klasični sukob interesa. I sad je pitanje čije on interese zastupa. Iz Rudnika uglja kažu da Golubović nije naplatio usluge koje učinio Rudniku i da se njegovi potpisi nalaze na radnoj, a ne na konačnoj verziji dokumenata. Iz Demokrata uzvraćaju da Golubović ne bi smio imati nikakvo angažovanje u Rudniku uglja sve dok se nalazi na mjestu predsjednika opštine. Mi znamo da je Rudnik uglja Pljeva jedan od ključnih zagađivača životne sredine. Znamo i svi na koji način je uvođenje ekološke takse, koliko je bilo godinama opterećeno. Znamo i svi zbog čega je predsjednik opštine Pljevlja, bivši Mirko Đačić, podnio ostavku, upravo zbog ekološke takse. I znamo svi da je ekološka taksa uvedena u mizernom i minimalnom iznosu, maksimalno štiteći interese upravo energetskog lobija. A znamo da je gospodin Golubović prije Rudnika došao isto iz energetskog sektora, iz CEDIS-a, iz Elektroprivrede Crne Gore. Dakle, ovdje u pitanju jedan sudar interesa između opštine Pljevlja, ono što su interes opštine Pljevlja, jednog energetskog lobija. Dakle, gospodin Golubović očito dolazi iz svijeta energetskog lobija. I što je najgore, paralelno radi i u ovom momentu za interese Rudnika uglja Pljevlja. Umjesto da radi iz interese svih građana, interesuje opštine Pljevlja. Dakle, ono što je veoma važno da je pozivan tužilaštvo, poziva nadležne organe, Agenciju za sprečavanje korupcije, da ispita navedeni slučaj. Ovdje ne samo da postoji odgovornost Igora Golubovića, nego postoji odgovornost i Slavoljuba Popadića i rukovodstva Rudnika uglja Pljevlja. Na koji način su oni, ako su sistematizacijom predvidjeli direktor sektora, koji su obezbijedili i izmislili onda kada je prešao Golubović iz Elektroprivrede, na koji način oni čuvaju nepokrivenu tu poziciju u stanju mirovanja?
jer zakon o radu kaže nakon isteka prava mirovanja, zaposleni se vraća i raspoređuje na radno mjesto u okviru stručne spreme. Zakon ne obavezuje, niti je to zakonito da čuvaš radno mjesto i da ga ne popunjavaš. Međutim, ovdje se dešavaju dvije stvari. Oni niti čuvaju radno mjesto, nego ga drže popunjeno i on je radno angažovan, iako je zahtijevao mirovanje radnog odnosa. Dakle, ovdje imamo dvostruku odgovornost. Rovčanin napominje i da između rudnika uglja i opštine Pljevlja postoji nekoliko sudskih sporova. Jedan od tih sporova je vrijedan čak 6 miliona evra. To je odličan primjer koji u praktičnom smislu može pokazati taj sukob interesa. I zamislite sada sud da zovne u svojstvu stranke u postupku ili svjedoka u tom postupku predsjednika opštine Pljevlja u ime tužioca opštine Pljevlja da ga sasluša, a ujedno ga rudnik uglja zbog tog poslovnog odnosa tamo pozove da ga sasluša kao predstavnika ili stranke u postupku ili dijela ili svjedoka rudnika uglja Pljevlja kao dužnika u tom postupku. Znači on se nalazi u sukobu interesa. Znači klasičnom sukobu interesa. To je neizvodljivo. To je nemoguće uraditi. Istovremeno. I zato postoje zakoni, zato pozivam nadležnog organa, zato pozivam tužilaštvo da ispita navedeni slučaj, da ispita eventualne isplate i da vidimo da li je rudnik uglja nakon prošlogodišnjeg objavljivanja njegovih zarada našao neke druge modalitete preko kojih on dobija naknadu za taj neki rad i angažman u rudniku. Predsjednik Pljevaljske opštine Igor Golubović u političke vode je zaplovio 2006. godine u vrijeme kada je na mjesto predsjednika došao Filip Vuković iz redova DPS-a. U to vrijeme Golubović je prvo imenovan za opštinskog menadžera, a potom i za direktora službe za izgradnju i razvoj. Zbog poslova koji su izvođeni na Domu kulture, Akademskom centru i mnogim drugim objektima, opštinska vlast na čelu sa predsjednikom Milojem Pupovićem protiv Filipa Vukovića je podnijela 2012. godine krivičnu prijavu. Tužilaštvo je istraživalo pomenute poslove gdje je Vukoviću Golubović bio desna ruka. Potom je prijava odbačena zbog zastarjelosti predmeta, a takvu odluku je potpisala Sanja Golubović, supruga Igora Golubovića. U međuvremenu Golubović se zaposlio u CEDIS, a iz CEDIS-a je došao u rudnik uglja da bi 2019. godine nakon ostavke Mirka Đačića postao predsjednik Pljevaljske opštine. Odbor direktora Instituta za javno zdravlje Crne Gore nedavno je, zahvaljujući odluci bivše državne vlasti, postao bogatiji za ekonomistu gospodina Sanjina Rašića. Pored zvanja ekonomiste, imenovani član odbora sa sobom donosi i zapaženu lokalnu političku i kvazipolitičku reputaciju. Funkcioner socijaldemokrata Sanin Rašić odlukom bivše vlade Duška Markovića imenovan je za člana odbora direktora Instituta za javno zdravlje. Rašić se na taj način našao u društvu ljekara, ali je i još jednom u toku ove jeseni zatalasao javnost. Nije poznato u kojoj će mjeri Rašić pomoći u odboru direktora Instituta za javno zdravlje, jer je on po profesiji ekonomista. Isto tako nije poznato ni čime su se vodili u vladi kada su donosili ovakvu odluku. Njegovo imenovanje u pomenuti odbor direktora je posebno neobično i zbog činjenice da je već sada član upravnog odbora u preduzeću Lokalni putevi u Pljevljima. Ime Sanina Rašića u javnost je dospjelo nakon parlamentarnih izbora, kada je 1. septembra prijavio da ga je pretukao mladić pravoslavne vjeroispovijesti. Rašić je tada tvrdio da je sve vezano za političku, vjersku i nacionalnu pripadnost. Nakon sprovedene istrage ispostavilo se da je Rašić obmanuo javnost, pa je tužilaštvo naložilo policiji da protiv njega podnese krivičnu prijavu zbog izazivanja panike među građanima Crne Gore. U svakom slučaju, bivša vlada je znala da cijeni trud Rašića, pa ga je za njegove postupke nagradila mjestom u odboru direktora Instituta za javno zdravlje. Ostaje da se vidi hoće li nova vlada ispraviti postupak bivše vlade ili će Rašić ostati na sadašnjoj funkciji. Odbornici Skupštine opštine Pljevlja su u hladnoj sali Doma kulture razmatrali izvještaje o radu lokalnih preduzeća. U okviru rasprava akcentovane su teme u vezi sa eventualnim nelegalnim radnjama u okviru određenih preduzeća. Međutim, bez obzira na otkrivene zloupotrebe, odbornička glasačka mašinerija je i ovoga puta obavila svoj posao, te su bez prisustva opozicije usvojeni izvještaje o radu o kojima je raspravljano. Tokom trodnevnog rada odbornici Pljevaljskog lokalnog parlamenta su uz brojne nevolje priveli kraju skupštinsko zasjedanje. Drugog dana zasjedanja sjednica je prekinuta jer je u objektu Doma kulture nestalo struje.
U petak je zasjedanje prekinuto jer je vladajuća koalicija DPS-a ostala bez većine, a odbornici opozicijskih partija su napustili zasjedanje. Nakon određene pauze, DPS je uspio da okupi 18 odbornika i da sjednicu privede kraju. Trećeg dana zasjedanja je vođena i najoštrija polemika jer se raspravljalo o izvještajima o radu lokalnih preduzeća u prošloj godini. Posebno je bilo zapaženo izlaganje šefa odborničkog kluba Nove srpske demokratije Milana Lekića, koji se vratio i u prethodne godine, gdje je optužio izvršnog direktora vodovoda Čeda Gospića da je odgovoran za nezakonito trošenje 80.000 eura. On je iznio podatke o razlikama u nabavnim i realnim cijenama, upoređujući cijene iz 2017. i 2018. godine. Lekić je zaključio da su te razlike prilikom nabavke mašina i alata 69.542 eura. Gospić je prema tvrdnjama Lekića nabavio motorni sjekač sa kolicima po cijeni od 7.000, a njegova je realna cijena 2.500 eura. Motor za vibroploču, čija je realna vrijednost 500, vodovod je platio 4.600 eura. Kombinovana mašina sa priključima je plaćena 130.000 eura, a Lekić je tvrdio da je njena realna cijena 87.000. Kada je u pitanju radnička oprema, odnosno čizme, rukavice, prsluci i kišlice, pričinjena je šteta vodovodu od 14.671 eura. Lekić je naveo da su rukavice čija je vrijednost 1 plaćane 3,5 eura. On se posebno osvrnuo i na dio opreme vezane za zaštitu na radu, kao što su šlemovi i razne vrste kapa. S druge strane, odbornici DPS-a i sam direktor vodovoda Čedo Gospić odbacili su optužbe. Gospić je kazao da je iznešene navode provjeravalo tužilaštvo i revizor, ali da nepravilnosti nije bilo. Tokom zasjedanja Pljevaljskog lokalnog parlamenta, odbornik demokrata Dušan Janjušević je oštro kritikovao rad preduzeća Lokalni putevi, gdje je u 2019. godini potrošeno 22.000 eura više nego u 2018. za poslove po ugovoru o djelu. Odbornici opozicijenih partija i stranaka su iznijeli niz primjedbi na račun rada izvršnog direktora Čistoće Saše Ječmenice. Tako je odbornica Demokratskog fronta Slavica Batizić iznijela podatke da ovo preduzeće i pored pet pravnika u sporovima angažuje advokate. Na kraju se pristupilo glasanju izvještaju o radu lokalnih preduzeća i pored brojnih kritika su usvojeni sa 18 glasova. Za izvještaj su glasali odbornici DPS-a, SDE-a i Bošnjačke stranke. Nova sjednica Pljevaljskog lokalnog parlamenta održat će se u drugoj polovini decembra i na njoj će se najvjerojatnije usvojiti opštinski budžet. Lokalna drvoprerađivačka privreda obremenjena je povlaštenim i monopolističkim položajem Vektra Jakić i pored toga ova firma posluje sa gubicima. Loš položaj radnika, nemaran odnos prema šumskom fondu, devastacija lokalnih puteva i prirode, rezultati su ovog preduzeća za koje se građani s pravom pitaju čemu i kome zapravo služi. I pored činjenice da je raskinut ugovor o koncesijama na Pljevaljske šume sa Vektrom Jakić, ova kompanija još uvijek ima mogućnost da vrši sječu i da dobija tehničko drvo po cijeni od 13 evra po kubiku. Uprava za šume Crne Gore raskinula ugovor sa Vektrom Jakić iz 2007. godine, ali je Vektra povela sudski postupak pred Privrednim sudom. Privredni sud je donio privremenu mjeru gdje je Vektri omogućeno da nastavi sa sječom šume. Tako je pomenuta kompanija dobila mogućnost da na mjesečnom nivou sječe 10.000 kubika drveta, ali da prije sječe uplati 140.000 eura. Vektra je na taj način dobila mogućnost da tehničko drvo smrče sječe po cijeni od 13 eura, dok je vladinom odlukom utvrđeno da stanovnici Pljevaljskih sela mogu najviše kupiti 10 kubika tehničkog drveta i to po cijeni za prvu klasu od 60, drugu 50, a treću 40 eura. Na ovaj način Vektra je stavljena u povlašten položaj jer sječe šumu po cijeni iz ugovora o koncesijama, gdje je, pored plaćanja koncesije od 13 evra, imala obavezu da gradi šumske puteve, vrši drvopreradu u svojoj fabrici u Pljevima, štiti šume od požara i vrši pošumljavanje. Privredni sud je u odluci o privremenoj mjeri donio odluku da Vektri omogući nastavak sječe, ali ne i da je obaveže da izvršava druge obaveze iz ugovora. U čitavoj priči je jasno da Vektra bez ulaganja novca i bez ikakvog rada obilato zarađuje.
Posebno ako se zna da je prva klasa smrčevog drveta 60, a Vektra ga plaća po 13 evra. Pritom svima je jasno da Vektra ne angažuje svoje radnike na sječi, već to rade podizvođači, a često i ona preduzeća kojima Vektra preprodaje stabla dobijena za sječu. U svakom slučaju, umjesto države i pljevaljske opštine zarađuje Vektra, odnosno njen vlasnik Dragan Brković. A sama zarada Vektre i gubitak države na mjesečnom nivou je nekoliko stotina hiljada evra. Ostaje da se vidi hoće li nova vlada konačno okončati ovu poharu koja traje punih 13 godina. Neophodnost aktivnijeg i solidarnijeg odnosa gradske samouprave prema ruralnom dijelu naše opštine, naročito u vremenu COVID krize, vidljiva je na primjeru mjesne zajednice Crljenice, čiji su mještani suočeni sa dugogodišnjim problemom vodosnadbijevanja. Mještani mjesne zajednice Crljenice od Pljevaljske lokalne uprave traže da preuzmu finansiranje dopremanja vode sve dok se u selima ove zajednice ne izgradi adekvatan vodovod koji će obezbijediti uredno vodosnadbijevanje. Dosadašnja pomoć lokalne uprave i finansiranje 50% troškova prema riječima predsjednika tamošnje zajednice Darka Gačevića nije dovoljna. Mjesna zajednica Crljenice blagovremeno dostavila svoje prijedloge za kapitalne investicije koje bi trebale da uđu u nacrt budžeta za 2021. godinu. Među tim predlozima najviše pažnje je posvećeno asfaltiranju seoskih puteva, sanaciji odnosno tamponiranju seoskih puteva, kao i rješavanju vodosnabdjevanja mjesne zajednice Crljenice, s obzirom da se radi o jednoj od najbezvodnijih mjesnih zajednica na teritoriji opštine Pljevlja. Tokom prošle godine u sela mjesne zajednice Crljenice dopremljeno je 300 cistierni vode. U sadašnjim uslovima, kada opštinska uprava plaća 50% troškova, svaki domaćin u prosjeku plaća cistiernu vode u iznosu od 40 eura. Pojedina domaćinstva usled velike potrošnje imaju ozbiljne troškove. Posebno je teško onima koji imaju veći broj grla stoke. Što se tiče vodosnabdijevanja, mjesna zajednica Crljenice u prosjeku odveze godišnje oko 300 cistiernih vode. Jednim dijelom opština Pljevlja učestvuje u finansiranju tih troškova tako što učestvuje sa 50%, a 50% učestvuju domaćinstva. Mi tražimo da u narednom periodu opština Pljevlja učestvuje sa 100% snošenja svih troškova po cisternoj vode, jer smatramo na taj način, jer je to bila i praksa za selo Otlovići sve dok nije dovedena voda, jer smatramo na taj način da bi se brže otpočelo sa rješavanjem tog problema i ja ovom prilikom pozivam rukovodstvo opštine Pljevlja da u saradnji sa vladom i nadležnim ministarstvom uradi sve što je u njenoj moći kako bi se riješio taj gorući problem mještana sela Crljenice. Najbezvodnija sela su Vjenac, Crljenice i Adrovići. Da je situacija teška sa vodosnadbijevanjem u Crljenicama, govore i podaci da tamošnji žitelji ove zajednice i ovih dana moraju da poručuju i plaćaju cisterne sa vodom. Pljevaljske novine obilježavaju jubilej, 60 godina postojanja. Bivajući hroničarom zbivanja u našem gradu i opštini punih 6 decenija, Pljevaljske novine su učinile da se svi pljevljaci gdje god da se nalaze na neki način osjećaju dijelom redakcije ovog lista. Pljevaljske novine ili jedini lokalni štampani list u Crnoj Gori koji je preživio sve moguće promjene u novembru su proslavile 60 godina od postojanja. Toko 6 decenija izlaženja ne postoji ni jedno mjesto Pljevaljske opštine gdje novinari ove kuće nijesu došli i prenijeli vijest sa te lokacije. Praktično, Pljevaljske novine prate cjelokupna dešavanja u proteklih 6 decenija. Mislim da smo jedan od najstarijih medija uopšte u Crnoj Gori. Samo Pobjeda koju godinu više od nas izlazi, posle tu su radio i televizija koji možda i koju deceniju više postoje nego Pljevaljske novine. Pljevaljske novine jesu i svojevrstan arhiv vremena i života ove sredine, ali one su i aktivni sudionik svih dešavanja tokom proteklih decenija, jer pokrenuli smo mnoge značajne teme
u našem listu i mislim da smo mogli samo da budemo od koristi ovoj sredini sa praćenjem privrednih dešavanja, ljudi, događaja. Mičkovićeva kaže da su u pljevaljskim novinama uvijek imali otvorena vrata za sve građane Pljevalja i da su gledali da sve urade kako bi građanima izašli u susret. S druge strane, Pljevaljci su uvijek znali da uzvrate na najbolji mogući način, što je zaposlenim davalo posebnu snagu da u svemu izdrže. Pljevaljske novine su prilično čitane. Mi imamo preko 3000 primjeraka tiraž. Taj tiraž je išao i do 3800, ali kako se smanjuje broj ljudi u Pljevljima, a Pljevaljske novine su porodični list koji je 15 dana na raspolaganju, tako se i smanjivao naš tiraž, pa je on tu sad negdje oko 3200 primjera. Naravno, ni Pljevaljske novine nisu prošle bez udara i represije, već sada bivše vlasti. Tako je ostalo zabilježeno da zbog zabrane od strane vlade Crne Gore, Pljevaljske novine 2004. godine nisu izlazile iz štampe 40 dana. To je bio jedini period, pa možda je 30 dana, 40, ja se više i ne sjećam, kada Pljevaljske novine nisu izlazile. To je taj diskontinuitet u izlaženju lista. On je izlazio nekada i nedeljno, ali najčešće je izlazio 15-dnevno. Desilo se prilikom jedne smjene vlasti kada smo bili u sklopu informativnog centra Pljevlja. Tada su bili radio i Pljevaljske novine zajedno i političari su se, da kažem, posveđali ko će biti u odboru, upravnom odboru te ustanove i kako nisu mogli da se dogovore, zabranili su rad i izlazak Pljevaljskih novina. Mi smo imali jedan sudski proces koji smo nažalost izgubili. Država se odrekla krivice da je ona kriva zašto nismo, mada su i njeni tadašnji funkcioneri iz Ministarstva informisanja naložili da i zabranili izlazak. Mi tu nismo uspjeli da ostvarimo nikakvu naknadu niti nadoknadu štete za taj period kada nismo izlazili. Da, bili smo interesantni u tom periodu, u stvari nismo mi bili interesantni, bile su interesantne funkcije i ljudske i političke sujete. Ko će da vlada, ko će da se pita, ko će da se uhljebi, kao što svo ovo vrijeme izbori najviše služe za uhljebljenje političkih kadrova. Mičkovićeva se sa posebnim poštovanjem sjeća i onih najstarijih članova Pljevaljske redakcije koji su bili članovi prve redakcije, a koji su do prije par godina obavljali svoje dužnosti u novinama. Najstariji član naše redakcije je Mihajlo Gačević, fotoreporter koji je čitav radni vijek, mislim da je godinu dvije bio učitelj, posvetio Pljevaljskim novinama koje su mu bile kao druga porodica. Tu je doskora bio i naš kolega Bosović Fadil, koji je pratio sport, koji je izdao jednu knjigu o pljevaljskom sportu. Pljevaljske novine su imali nekada i periodična izdanja tipa Brezničkih zapisa i imali su jaču možda izdavačku djelatnost, ali kada su mogućnosti dozvoljavale, bilo je toga. Prvi broj Pljevaljskih novina je izašao 1. novembra 1960. godine. U proteklom periodu novine su najčešće izlazile dva put mjesečno, kao i što danas izlaze. Uvaženi gledaoci, došli smo do kraja ovonedjeljnog izdanja Pljevaljske scene. Do naredne subote u 18 časova, prijatno.